Predsjednik Mešihata islamske zajednice muftija dr. Mevlud Efendija Dudić u pratnji muftije sandžačkog hafiza Abdurrahman Efendije Kujevića posjetio je Fakultet islamskih nauka u Sarajevu, gdje su im domaćini bili dekan Fakulteta islamskih nauka dr. Zuhdija Hasanović i prodekan dr. Mustafa Hasani. Tom prilikom bilo je riječi o unapređenju saradnje između ovog islamskog fakulteta i Fakulteta za islamske studije u Novom Pazaru. Također, istog dana muftija Dudić obišao je sarajevsku Gazi Husrev Begovu medresu i njenog direktora Hafiza dr. Mensur Efendiju Malkića, koji ga je upoznao sa projektima rekonstrukcije, adaptacije i dogradnje objekta ženskog odjeljenja Gazine medrese. Predsjednik Mešihata je istakao da je Gazi Husrev Begova medresa majka svih medresa, te da zahvaljujući njoj danas postoje brojne medrese na području Balkana.